Medin Dubica, Ronis, Medin Pračević, Jablan, Adi Sejvić, Macar i Brodan Bejović. Prvi arenu došao je Žuja od braće Hafizović, a poslije Vučko, Keme, Kajtaza. Sedma borba, sedmi par, braća Halilović sa bijelim i braća Bajramović sa brzim. Nije bilo kontakta, borac. Bikovi po imenu bijeli i brzi, neka budu pripremni vlasnici za sedmu borbu, sedmi par. Pišemo pobjedu Žuji. Braća Hafizović, da čujemo, imaju li Hafizović i svoje navijače i podršku? Ove godine braća Hafizović napravili su dobru koridu, dobro druženje, dobru zabavu kod svoje rodne kuće u Jezerskom. Kaže, naredne godine, ako Bog da, dobrodošli svi. Sveži organizatora, medijska podrška.